Svjetski je dan rijetkih bolesti, a detalje ima naša Andreja Šekularac. Dobro jutro, Andreja. Tako je, kolege, Svjetski dan rijetkih bolesti obilježava se širom svijeta, pa i kod nas. Međutim, da one ipak nisu tako rijetke, govori podatak da 300 miliona ljudi širom svijeta bole od neke rijetke bolesti. Kakva je situacija u Crnoj Gori, reći će nam doktorka Olivera Miljanović. Dobro jutro. Dobro jutro. Klinički centar Crne Gore danas će obilježiti ovaj dan zdravstveno-promotivnim aktivnostima. Da kažemo na početku, koje su to? Centar za medicinsku genetiku i imunologiju kliničkog centra će danas obilježiti dan rijetkih bolesti. Zapravo, Centar za medicinsku genetiku i imunologiju je posvećen upravo praćenju, liječenju i dijagnostici rijetkih bolesti, naravno sa timom svih ostalih kolega u multidisciplinarnom radu. Klinički centar, odnosno Centar za genetiku, obilježava ovaj dan od 2012. godine nekom od promotivnih aktivnosti i edukativnih aktivnosti. Ove godine to će biti jedna aktivnost prije svega fokusirana prema građanima i mi ćemo u centralnom holu Poliklinike centralne zgrade kliničkog centra na prizemlju imati jednu dvočasovnu aktivnost, otvoren štand na kome ćemo davati informacije pacijentima o značaju rijetkih bolesti, o tome koji su rizici da neko ima ili njegov porodici nosi rizik za rijetku bolest i na koji način, ukoliko sumnjaju na takvu bolest, mogu da dođu do dijagnostike i do daljeg praćenja ovakvih bolesnika. Budući da je dijagnostika rijetkih bolesti jedan od velikih izazova, pa tako upravo Eurordisove studije, a to je Evropsko udruženje za rijetke bolesti, govore o tome da se na evropskom nivou dijagnoza rijetke bolesti čeka čak otprilike nešto malo manje od 5 godina. Da oko 40% dobije 2 do 3 puta dijagnozu koja nije tačna, i da otprilike nekih 25% čeka na dijagnozu između 5 i 30 godina. Zbog toga su rijetke bolesti zapravo u fokusu, zbog toga se i obilježavaju, zbog toga se i obilježavaju kroz određeni dan u godini, to je upravo 29. februar, koji jednostavno simbolizuje rijetkost u kalendaru povezanu sa rijetkošću u bolestima. Šta govori statistika kada je riječ o rijetkim bolestima u Crnoj Gori? Pa u Crnoj Gori statistika zvanična ne postoji iz prostog razloga što u Crnoj Gori, kao i u brojnim zemljama okruženja i šire, ne postoji registar zvanični za rijetke bolesti, što je negdje put koji nas očekuje u narednom periodu, ali ono što sigurno možemo reći na osnovu ostalih parametara vitalne statistike, da učestalost rijetkih bolesti u Crnoj Gori je negdje na nivou evropskog regiona, s obzirom da je smrtnost dojenčadi izuzetno niska, odnosno povoljna u Crnoj Gori, a onda samim tim isplivavaju neke druge bolesti kao što su rijetke, odnosno među njima nasledne bolesti koje čine zapravo preko 70% svih rijetkih bolesti. Tako da u Crnoj Gori očekujemo, prateći onaj podatak koji ste sami rekli, da preko 300 miliona u svijetu, odnosno to bi bila treća država na svijetu po brojnosti kad bi svi živjeli u jednoj državi. U Crnoj Gori se očekuje da negdje oko 30.000 osoba, porodica će se u nekom obliku susreti sa nekom rijetkom bolešću. To naravno ne znači da u Crnoj Gori ima 30.000 oboljelih od rijetkih bolesti, što se često pogrešno interpretira. Nego da postoji, znači, taj mogućnost susretanja s rijetkim bolestima. Nažalost, podatak zašto ih je manje od 30.000 je to što su rijetke bolesti progresivne, degenerativne, najvećim dijelom neizlječive i smrtne. Najčešće pogađaju djecu, dakle preko 70% rijetkih bolesti zahvata djecu i od njih negdje oko nešto malo ispod 50% ne doživi svoje punoljetstvo. Tako da nam svima u svijetu predstoji borba, pa i nama u Crnoj Gori, i zato to jeste razlog zbog čega smo se i mi obilježavamo taj dan, da skrenemo pažnju na značaj rijetkih bolesti, da damo podršku porodicama, da smo uz njih u svakom trenutku koliko su naše moći, a naše moći nisu tako male, jer saradnjom sa brojnim centrima u Evropi mi pacijentima sa rijetkim bolestima u Crnoj Gori obezbeđujemo kompletnu dijagnostiku, i ta dijagnostika je onda kada je ona indikovana od strane kliničkog genetičara, odnosno kabineta za rijetke bolesti Centra za medicinsku genetiku ispred koga se nalazimo, onda je ta dijagnostika u potpunosti podržana u okviru zdravstvenog sistema, odnosno na teret fonda osiguranja.
Doktorka, hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Hvala vama što ste bili s nama. Ovo je naš flyer koji naši građani mogu da vide od 10 sati u kom su date ti takozvane brze činjenice o rijetkim bolestima koje i jedan putokaz kako da dođu do dijagnostike i do u stvari savjeta doktorskog ukoliko sumnjaju da njihovoj porodici postoji rijetka bolest. Pridružite nam se, dragi gledaoci, od 10 do 12 sati ukoliko želite da znate nešto o rijetkim bolestima. Mi ćemo naravno sada pružiti ruku podrške, ali tako? Vama se zahvaljujem za ovu ruku podrške koju ste dali i nadam se da se vidimo i neke sljedeće godine. Naravno, evo uvaženi gledalci, kao što ste čuli, od 10 do 12 sati, hol Poliklinike Kliničkog centra Crne Gore, dođite da se informišete, ali pružite podršku svima koji se susreću s ovim rijetkim bolestima, ali i njihovim porodicama.